U saradnji sa saobraćenom policijom javno preduzeće Gradac postavlja ležeće policajice i zaštitne ograde u blizini škola gde je to potrebno, a istaknuta je i horizontalna saobraćena signalizacija. Iznos od 4 miliona dinara je prvenstveno namenjen za poboljšanje i podizanje nivoa bezbednosti u okolini škola i okolini dečih ustanova, odnosno obdaništa i vrtića. Ono što ste primetili je jedan deo tog posla, niz ležećih policajaca u prostorima gde se uglavnom poveća, očekuje povećan, odnosno jeste povećan broj učesnika u saobraćaju uzrasta, da kažem, to nekih 15 godina. U ovom preduzeću najavljaju poboljšanje saobraćine infrastrukture i u zonama oko škola na selu. U ovoj godini u Zablaću, pored osnovne škole, i u Bresnici, pored osnovne škole, a nastojili smo da svaka škola koja je ima, da kažem, neke potencijalne opasnosti za bezbednost dece u gradu, bude opremljena sa ovim ogradama, crno-žutim ogradama, koje ćemo mi najverovatnije iduće godine produžiti, jer smo da ove godine u svakoj školi uradimo na najneophodniju dužinu sa mogućnošću da se to proširi i produži u narednim godinama iz istih izvora sredstava. Inače, od naplaćenih novčanih kazni izrečenih zbog prekršaju saobraćaju, del sredstava se izdvaja i za gradnju poligona i opremanje kabineta u osnovnim školama. Veliki deo učenika se edukuje da koristi ovaj da ispravno učestvuje u saobraću i način morati pažnju na učenike koji koriste prevoz biciklom rad ovaj, njihove bezbednosti. U javnom preduzeću gradac se nadaju da će saobraćeni poligoni biti postavljeni i u vrtićima. Podsjetimo, ove godine u gradski budžet od saobraćenih kazni trebalo bi da se slije 28 miliona dinara, dok je iz 2013. predato 22 miliona dinara.